Biciklistički klub Vitez organizuje 8. put za redom biciklističku utrku premijer Lige Bosne i Hercegovine i ovo je prvi put da radimo utrku iz grada i ova utrka je uspon na Zabrđe. Znači uphill utrka, takmičari dolaze iz cijele Bosne i Hercegovine i želim im puno sreće i uspjeha na ovome takmičenju. Idemo dole iza sti. Spajić! Jedna iza druge, tako. Godinjak! Pozdravljam organizatora biciklistički klub Vitez iz Viteza na zaista uloženom trudu za organizaciju ovako jedne velike manifestacije. Trka se boduje za premijer Ligu Bosne i Hercegovine, znači uphill kategorija, stalni uspon 10 kilometara. Nema znači pratnje između, sudijska vozila znači samo usmjeravaju, odnosno ograničavaju kolonu biciklista. Nadam se ovo lijepo vrijeme će pokazati da će biti uspješna i organizatoru, a i takmičarima ova biciklistička trka i ja im želim uspjeh na današnjem takmičenju.
Moje ime je Lila Tanović, 14 puta sam državna prvakinja, 4 puta balkanska prvakinja, 77. biciklistkinja svijeta. Danas sam na takmičenju u Vitezu također osvojila prvo mjesto. Jako mi je drago što se ovo takmičenje organizovalo na ovakvom visokom nivou, pogotovo u doba pandemije, i drago mi je što je ovo bila još jedna utrka Premijer lige Bosne i Hercegovine i nadam se da ćemo imati još ovakvih takmičenja u Vitezu. Imam 84 godine, učesnik sam bio i prije 2 godine. Imamo šampiona, moram vas zamoliti za jedan veliki aplauz. Inače, prvo plasirani na našoj trci, znači prvi koji je izišao gore u vremenu 35 minuta i 50 sekundi. Akrap Dražen, Tempo Vitez.